Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. U Pirotu danas prohladno, u popodnevnim satima je kiša, možemo sada s punim pravom da kažemo da je počela jesen onako u pravom smislu te reči, ali možemo da se nadamo negde i boljim vremenskim prilikama narednih dana. Naravno, budite i dalje uz televiziju Pirot kako biste bili dobro informisani u današnjem izdanju Hronike. Govorit ćemo o svim aktuelnostima koje obeležavaju današnji dan. Naravno, tu su informacije vezane za aktuelnu epidemiološku situaciju, ali između ostalo govorit ćemo i o izgradnji kompostane, jednom velikom projektu. On je danas i prezentovan u gradskoj upravi. Poseban blok posvećujemo kulturi, radu arhiva koji se priprema za primjenu novog zakona i informacijonog sistema. Lepe vesti stižu nam iz Narodnog pozorišta Pirot. Predstava Strah, jedna topla ljudska priča, učestvovaće na festivalu upravo izvedenih predstava u Aleksincu. To je, da kažemo, informacija koja nas je i dovela do ljudi iz pozorišta. Naš današnji gost Aleksandar Radulović, glumac i umetnički direktor Narodnog pozorišta. Čućete više o samom festivalu i o učešću Narodnog pozorišta na ovogodišnjem Joakimu, koji se održava nešto kasnije zbog aktuelne epidemiološke situacije i zbog kompletne pandemije. Naravno, to nije sve. Jedan deo posvećujemo sportu, ne izostaju sportske teme ni u današnjem izdanju Hronike. Idemo na vesti dana, nakon toga opširnije. Pirot izgradnjom kompostane postaje ekološki grad. U arhivima uskoro primjena novog zakona i informacionog sistema. Predstava Strah, jedna topla ljudska priča na festivalu upravo izvedenih predstava u Aleksincu. Nekada smo imali jedne druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Današnju Hroniku počinjemo najnovim podacima koji nam stižu iz Zavoda za javno zdravlje, ali čućete i kakva je epidemiološka situacija u Srbiji. Dobili smo informacije danas iz Zavoda. Od 13 testiranih uzoraka, dva su pozitivna na COVID-19. To su posljednji podaci Zavoda za javno zdravlje. Uzorkovano je još 14 briseva poslato na analizu u Institut za javno zdravlje Niš, kao i 24 uzorka članova Košarkaškog kluba Gimnazijalac zbog početka takmičenja Nacionalne lige Košarkaškog saveza Srbije. Sve ukupno od početka epidemije do danas uzorkovano je ukupno 3797 briseva. Nećemo se podsjećati svih onih brojki koliko je ljudi obolalo do sada. Oni su izlečeni, u ovom trenutku 11 osoba u izolaciji, potvrđuju nam u zavodu. Epidemiološka situacija je dalje nesigurna, ali stabilna, što potvrđuje da moramo i dalje da se pridržavamo preventivnih mera. I kako kažu u zavodu, na grudnom odeljenju opšte bolnice leči se dve osobe od kojih nijedna nije sumnjiva na koronavirus. Već sutra očekujemo rezultate danas uzorkovanih briseva. Što se tiče Srbije, na sajtu Ministarstva zdravlja, na sajtu covid19.rs, danas su u 15 sati objavljeni najnoviji podaci. U posljednje 24 sata potvrđeno je 65 novih slučajeva zaraze od ukupno testiranih 7315 osoba. Preminula je jedna osoba od posljednjeg izveštaja od posljedica COVID infekcije. Prema zvaničnim podacima od posljednjeg preseka na respiratorima je 20 pacijenata, a ukupno je hospitalizovan 261 pacijent, kao što može da se vidi na grafikonu. I od početka epidemije testirano je 1.127.678 osoba, a koronavirus je od početka pandemije u Srbiji registrovan kod 33.479 osoba.
Kroniku nastavljamo pričom o izgradnji kompostane. Prezentacija projekta izgradnje kompostane u sklopu Regionalnog centra za upravljanjem otpadom u Pirotu je danas održana. Projektantska vrednost izgradnje ovog velikog i značajnog objekta je oko 330 miliona dinara. Cilj izgradnje kompostane je da se biorazgradiv otpad kompostira, čime se dobija potpuno nov proizvod. Njega najčešće koriste poljoprivrednici. Biorazgradiv otpad se sada odlaže na telo deponije, a izgradnjom linije za separaciju otpada i kompostane rasterećuje se samo telo deponije. Ulaganjem biorazgradivog otpada stvara se efekat staklene bašte, tako da i to je dodatan ekološki efekat. Projektantska vrednost buduće kompostanije negde oko 330 miliona, imaćemo priliku danas i da čujemo. Cilj je da do kraja godine, kažem, imamo građevinsku dozvolu i da sa tim projektom apliciramo pred međunarodnim fondacijama, pre svega IPA fondovima Evropske unije. Bićemo u situaciji da od 21. 22. i tu kompostanu kao da sada investiramo završavamo, uđemo u fazu realizacije i da je završimo i na taj način se priključimo u Srbiji među prvima koji imaju takvu kompostanu i da grad Pirot dodatno bude prepoznatljiv u tom delu kao ekološki grad koji dalje vodi računa o tim stvarima. Evropska komisija će finansirati izgradnju kompostana u Pirotu, Sremskoj Mitrovici, Pančevu i Užicu. Pirot je među prvim gradovima u Srbiji koji ima projekat za izgradnju kompostane. Ovo je važan projekat za grad, kaže Bojan Pešić, načelnik Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne poslove Gradske uprave Pirot. Smatramo da izgradnjom regionalne deponije smo stvorili prvi preduslov ka tom boljem upravljanju komunalnim otpadom. Znači, ovo je nastavak ili nadgradnja samog procesa, znači ideja je da sav onaj zeleni biorazgradivi otpad i otpad iz mulja, iz postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda koji će uskoro biti izgrađen, bude adekvatno tretiran i da na taj način imamo dvostruku korist, da dobijemo jedan kvalitetan kompost koji ima svoju upotrebnu vrednost, a da sa druge strane sav taj zeleni otpad ne završi na samoj deponiji. Posle današnje prezentacije projektanti će uraditi završni deo projektne dokumentacije za izgradnju kompostane u Pirotu. Očekuje se da do kraja godine kompostana dobije upotrebnu dozvolu. Od ostalih vesti izdvajamo. Ugovorna okružna privredna komora Pirot analizira stanje u privredi tokom trajanja virusa korona. Prema rečima direktora komore Dragana Kostića, u Pirotskom okrugu nije bilo većih problema i privreda nije trpela veće štete. Do kraja godine planirano je održavanje skupova u oblasti direktnih stranih investicija. Biće održana četvrta naučna konferencija o regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji i treća IT konferencija. Također u planu je i da Pirotska komora učestvuje na konferenciji Agencije za privlačenje direktnih investicija u Dubaju, na konferenciji Slobodne zone Barcelone u ovom gradu, a skupovi su važni za privlačenje investitora u Pirot, ističe Kostić. A mi vas podsjećamo da prijavljivanje mladih do 30 godina koji žele da se prijave za rad u kompanijama kroz program Moja prva plata počinje 1. i trajeće do 15. oktobra. Ovaj program ima za cilj da podstakne zapošljavanje mladih, pruži priliku i podršku privredi u rešavanju problema nedostatka kadrova. Prijavljivanje zainteresovanih kandidata je preko aplikacije koja je postavila Kancelarija za IT i e-upravu u saradnji sa Privrednom komorom, sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, uz podršku Ministarstva finansija i vlade. Šansu za zaposlenje dobit će 10.000 mladih, među kojima i mladi iz Pirotskog okruga, a poslodavci su za program Moja prva plata mogli da se prijave do 25. septembra. Država će za ovu pomoć izdvojiti 2 milijarde dinara. Gradska uprava i ove godine nastavlja sufinansiranje uređenja fasada zgrada. Za poboljšanje energetske efikasnosti zgrade iz budžeta izdvojeno je 15 miliona dinara. Na poziv Gradske uprave za poboljšanje energetske efikasnosti ove godine stigle su 23 prijave, 9 za uređenje fasada i 14 za izradu projektne dokumentacije, posle rangiranja komisije po određenim kriterijumima u kojima je stambena zajednica, grad će sufinansirati uređenje 3 zgrade, a za 7 zgrada bit će urađena projektna dokumentacija. Grad finansira do 80%, dok je učešće stanara ne manje od 20% od ukupne vrednosti. A to znači po novom konkursu da će novu fasadu dobiti zgrade u Staničkoj ulici broj 2, u Takovskoj 18,
i ulici Srpskih vladara broj 3. Inače, trenutno se radi fasada zgrade u Dragoševoj. Očekuje se da radovi budu završeni do kraja građevinske sezone, a mi vas podsjećamo da je grad finansijski pomogao uređenje fasada zgrada u ulicama Vojvode Stepe i Knjaza Miloša. Prema rečima Bojana Ivkovića, gradskog menadžera za energetsku efikasnost, u planu je da se naredne godine proširi cijela ova priča, tačnije izdvoje sredstva za sufinansiranje uređenja fasada za vlasnike individualnih objekata, odnosno privatnih kuća, kao i za ugradnju kalorimetara. I lepe vesti stižu nam iz opšteg udruženja preduzetnika Pirot. Opšte udruženje ove godine učestvovalo je na oceni kvaliteta proizvoda od mesa Novosadskog sajma. Osvojeno je 5 nagrada za pirotsku peglanu kobasicu. Degustacioni centar Bojemska Potkovica osvojio je jednu veliku zlatnu medalju i priznanje šampiona kvaliteta u grupi proizvoda od mesa. Zlatne medalje osvojili su Agrobašta d.o. Pirot, kafana Mrnjak 2 i preduzetnička radnja Jelenković iz Temske. Svečana dodela nagrada je 2. oktobra, saopštavaju iz opšteg udruženja preduzetnika Pirot. Sledi blok posvećen kulturi, govorit ćemo i o radu arhiva, govorit ćemo i o Narodnom pozorištu, o koncertu koji je sinoć održan u okviru koncertne sezone Doma kulture, ali počinjemo pričom o arhivu. Pred arhivima u Srbiji je primjena novog zakona o arhivima i arhivskoj građi, a ustanove se između ostalog i pripremaju za korišćenje informacionog sistema Arhis u svoj rad. Od februara arhivi u Srbiji radit će u skladu sa odredbama novog zakona o arhivima i arhivskoj građi. Najosnovnije je što donosi ovaj zakon o arhivskoj građi, to je da ćemo sad svi arhivi u Srbiji biti pod krovom arhiva Srbije kao državnog arhiva. Mi postajemo javne arhive i tu ćemo, dakle, na osnovu toga imati veoma strogu primjenu svih uputstava i svih pravilnika koji se trenutno u arhivu Srbije donose, na kojima rade arhivisti. Mi i danas imamo ta uputstva, ali su ona zaista stara. Istorijski arhiv u Pirotu dobio je novu građu, dokumente koji su do sada čuvani u Niškom arhivu. To su spisi i knjige Sredskih narodnih odbora Pirota, Babušnice i Bele Palanke, kao i neke knjige nekih preduzeća iz 60-ih, 50-ih godina i nekih zadruga. Eto da podsjetimo naše gledalce da je Istorijski arhiv u Pirotu od 1960. do 1988. godine bio arhivsko odeljenje Istorijskog arhiva u Nišu. Tako da je gro građe bio kod njih i smešten. Arhivi u Srbiji uskoro će početi da u radu koriste informacioni sistem Arhis. Služba sređivanja imaće obavezu da sve nove podatke redovno unosi u sistem. Njegovom primjenom biće olakšano pristupanje i pregledanje dokumenata. VD direktora Pirotskog arhiva Predrag M. Vidanović nada se da će služba sređivanja ove ustanove dobiti svoju aplikaciju do kraja godine ili sredinom naredne. Poštovani gledalci, dobroveče. Vreme je za gosta Hronike Pirotskog okruga. Na dlanu sa mnom u studiju glumac i umetnički direktor Narodnog pozorišta Pirot Aleksandar Radulović. Dobroveče i hvala vam što ste izdvojili vreme za gledalce televizije Pirot. Dobroveče, tu smo mi uvek jedni za druge. U istoj smo zgradi, ako ništa drugo, pa smo tu blizu. Lepa vest je stigla i sinoć, stigla je i pre otprilike mjesec dana. Predstava Strah jedna topla ljudska priča ide na dva festivala. U pitanju je jedan festival u Aleksincu, Joakim. Evo da počnemo od ovog iz Aleksinca. To je vest od sinoć, je li tako? Jeste, da sinoć je to zvanično izašla selekcija festivala prvo izvedenih tekstova. Ona se već tradicionalno, ne znam koliko godina, održava u Aleksincu. Tu na tom festivalu učestvuju predstave, to jest tekstovi koji nikada nisu izvođeni na prostorima naše države. Eto, u doba korone, u ovo neko ludo doba, u doba kada pozorišta nisu radila, onaj selektor Milivoje Mlađenović je uspeo da odgleda, ako sam dobro razumeo, nekih 30 predstava u zemlji i izabrao 5 koji će predstavljati svoje gradove, to jest svoja pozorišta na tom festivalu. Nama je izuzetna čast
što učestvujemo sa predstavom Strah, jedna topla ljudska priča u režiji Igora Vuka Torbice zbog mnogo okolnosti o kojima sada ne bih pričao. Ono što je nama također čast, mi se pojavljujemo već drugi put na tom festivalu, te mislim da je 2013. ili 2014. Mali Geza bio apsolutni pobednik tog festivala i evo mi se nekako, čini mi se, vraćamo na velika vrata. Predstava se dugo nije igrala, mi smo sad u pripremama za novu predstavu, pa čekamo da završimo nju, pa da malo obnovimo ovu. Sve je to nekako veliki posao, a i lep posao, jer prosto imamo nameru da odemo i tamo se predstavimo najbolje. I ono što nam je posebna čast, u selekciju su izabrane 5 predstava, od toga su 3 predstave iz Beograda, znači mi smo u konkurenciji sa Beogradskim dramskim, sa Ateljeom 212, sa Bitefom, zatim naša predstava Strah, jedna topla ljudska priča i koprodukcija Narodno pozorište Leskovac sa Prištinskim pozorište sa sedištem u Gračanici. To je tih 5 slavnih izabranih za ovaj festival. Jaka konkurencija, vi ste predstavu Strah, jedna topla ljudska priča premijerno izveli 13. februara, potom je usledila korona. Sada ste rekli, spremate već i novu predstavu. Koliko je ova predstava ostavila neki lični trag na svima vama koji ste radili na njoj? A što se tiče publike, reklo bi se da je zaista dobro reagovala i ne čudi nas vesti i informacije da je prošla selekciju. Da vam kažem, ta predstava je meni posebno draga i značajna iz razloga što je to 20 godina mog umetničkog rada. Naravno, veći značaj i veću moju sreću čini podatak da je Igor Vuk Torbica, mladi i talentovani reditelj koji prvi put izašao iz neke prestonice, jer on je reditelj koji je mnogo radio ne samo u Srbiji već i u celom regionu, on je prvi put došao da kažemo u unutrašnjost, u neku provinciju da uradi predstavu. Također mi je lična satisfakcija što sam radio sa tim čovekom, sa tim mladim, predivnim, pretalentovanim umetnikom i negde kada se osvrnem danas na sve što se izdešavalo vezano za njega, užasno mi je žao kolega i glumaca koji neće imati priliku da rade sa njim. Ja ne želim bilo kakvu ni reklamu ni patetiku da pravim u vezi toga, mogu samo da kažem da je lična satisfakcija pre svega mene, a verujem i celog ansambla što smo radili sa njim, što smo napravili produkt koji se tiče svih nas, to je predstava o svima nama u današnje vreme i mislim da će ona tek da živi, jer ovo vreme korone nas je malo sve poremetilo, pa samim time i pozorište i kulturnu scenu. Mislim da će ova predstava baš da obiđe region i da dostojno predstavi Pirot u regionu. Svi oni koji su zainteresovani, koji nisu bili dugo u pozorištu ili koji žele, u Vranju 31. oktobra mogu da pogledaju upravo predstavu Strah, jedna topla ljudska priča iz prostog razloga što smo prošli selekciju za Joakima. Jeste, to je vest koja je izašla, selekcija je izašla u aprilu, međutim naravno tada pozorišta nisu radila, dugo se zajednica profesionalnih pozorišta Srbije lomila. Prvo čekali smo da nas otvore, jer nekako ispada da su pozorišta najopasnija. Prvi smo zatvoreni, zadnji smo otvoreni. Ja ne znam šta se to dešava, ali eto, nek bude tako. Čekali smo taj trenutak, te preporučene slavne mere. Naravno, pridržavamo se svega toga i onako kako stvar sada stoji, festival Joakim Vujić će se ove godine održavati u Vranju od 26. oktobra. Naš termin za igranje je 31. oktobar. Također idemo, mislim, mi ćemo se pre toga i obnoviti predstavu i odigrati jedan put, dva put predstavu u Pirotu. Mislim da ćemo da budemo spremni i da se prosto polako vraćamo u neku našu normalu. Da li to znači da evo, u narednih 20 dana možemo da očekujemo da vidimo u Pirotu predstavu? Da, naravno. Ja nemojte me sadržati za reč. Bićete naravno blagovremeno obavešteni. Mislim da je 20. i 21. oktobar planirana predstava da se igra ovde. Sad je to malo za svako pozorište nezgodno. Evo i ova predstava koju sada trenutno radimo, naša sala ima 340 mesta. Mi naravno imamo naše pretplatnike, našu premijernu publiku, naše prijatelje i mi smo već sada svesni da u sali može biti samo do 100 ljudi, što je skroz ok, prosto zdravlje je na prvom mestu i pravit ćemo premijeru 1, premijeru 2, premijeru 3, prosto da zadovoljimo one sve naše gledaoce, pa eto, čisto molim za malo strpljenja, jer ovo stvarno nije do nas, ovo je viša sila. Biće naravno odigrana i ta nova predstava koja za sada ima radni naslov Kako smo spremali gospođu ministarku. Naravno, biće odigran Strah, imamo to gostovanje u Vranju što se tiče oktobra meseca. Sad gledamo naravno da uglavimo negde
i predstavu na pirotskom dijalektu, da se i ona odigra, onda novembar će naravno blagovremeno izaći repertoar. Ono što nas u novembru čeka, ako se ne varam, od 22. 3. novembra, krajem novembra je festival u Aleksincu praizvedbe, mi treba odmah nakon ove predstave, čak će se i poklopiti predstave, da počnemo da radimo dečiju, čeka nas još i novogodišnja, ako uopšte bude novogodišnje. Možda mi radim... na otvorenom, da deca budu napolju. Pa da vam kažem, malo je to u zimskom periodu na otvorenom nezgodno i za nas i za decu, ali vidjet ćemo. Mi smo dokazali da, da smo neko ko stvarno misli na svoju publiku, eto od silnih pozorišta i silnih planova na nivou Srbije, igranja na otvorenim, na Tašmajdanu i sve, mogu vam reći da je Narodno pozorište Pirot jedino koje je ostvarilo svoj plan igranja na otvorenom. Mi nismo sebi zadavali neverovatne ciljeve, mi smo pred odmore odigrali dve Hasanaginice i dve dečije predstave, posle odmora smo odigrali jednu Hasanaginicu, jednu dečiju predstavu na otvorenom u gradiću, dok nas je vrijeme poslužilo, evo toga više nema. Prosto idemo nekim malim koracima, ali sigurno, tako da vjerujem da ćemo mi, ako ova situacija vezana za koronu bude onaj u redu, da ćemo mi ostvariti svoje planove kako smo planirali. Želimo vam puno uspeha, tamo posle nove godine očekujemo i ponovo da odigrate za Rezoju. Nadamo se. Pa vidjet ćemo, polako da vidimo. Naravno. Hvala vam najlepše i puno uspeha i nadamo se nekoj nagradi, svi navijamo. Hvala i vama. Kao što ste mogli da čujete, i ustanove kulture posle, da kažemo, jedne duže pauze polako se vraćaju u neke normalne tokove, naravno uz puno poštovanje svih mera prevencije. I Dom kulture je nastavio koncertnu sezonu, sinoć je održan koncert Ivana Novakovića uz poštovanje svih preporučenih mera u cilju sprečavanja širenja COVID-19. Da pogledamo. Pijanista Ivan Novaković nastupio je prvi put pred publikom od početka epidemije koronavirusa. Za ovaj koncert pripremio je poseban program. Sviram program sa početka 20. veka i nastala su sva dela, jako su tri kompozitora u nekih 5-6 godina. Biće tri Rahmanjinove etide, 12 prelida Claude Debussy-a i jedna poema klavirska Aleksandra Skrjabina, on njih trojica su eto savremenici, tako je, interesantno je zbog toga. Prvi nastup imao je sa samo 15 godina. Sa orkestrom je svirao Grigov koncert u A-molu. Tokom potonje karijere često je nastupao sa orkestrima, a održao je i mnogo solističkih i koncerata kamerne muzike širom Srbije i u inostranstvu. Sarađivao je sa priznatim solistima. Tad sam bio dete, još to samo stavljam, tako da prosto tad sam počeo, a puno koncerata se desilo posle toga. Pa svaki posebno, nikad ne znate šta će se desiti, to važi za izvođačke umetnosti, znači za sve muzičare izvođače, ali za glumce može da bude sjajno, može da bude ne baš toliko. Ta neizvesnost je razlog treme, naravno, ili nije to prava reč, ali nervoze ili već energije neke određene. Neke stvari ostaju iste, neke stvari su se naravno promenile, sa iskustvom dolazi drugi slojevi, novi slojevi, ali naravno ostaje uvek i energija i možda trema malo i sve te stvari ostaju doživotno, to se ne menja nikad. Ivan Novaković diplomirao je i magistrirao na Akademiji umetnosti u Novom Sadu u klasi profesora Svetlane Bogino. Usavršavao se na majstorskim kursevima poznatih pijanista i pedagoga. Bavi se pedagoškim radom. Na Fakultetu umetnosti u Nišu radi od 2003. godine. Dobitnik je više nagrada. Još jedan koncert vas već u ponedeljak očekuje u Domu kulture. U ponedeljak koncert kamernog dueta Moscow Nights u kojem su ruski saksofonista Oleg Kirijev i pijanista Dragan Ćalina. Koncert počinje u 20 sati u sali Doma kulture. Iz ove ustanove poručuju da će koncert kao i ovaj sinoć biti organizovan u skladu sa epidemiološkom situacijom. Ulaz je besplatan. I dalje govorimo o Domu kulture. Folklorni ansambl, orkestar i hor Doma kulture nastavljaju sa radom 6. oktobra. Do sada se nije radilo zbog aktuelne epidemiološke situacije. Sekcije će raditi po starom rasporedu, a iz Doma kulture Pirot pozivaju članove ansambla i sve zainteresovane za upis da se priključe ovim sekcijama. Tužne vesti nam stižu iz Dimitrovgrada. U 48. godini života preminula je Jasminka Mančev, direktorka Dimitrovgradske biblioteke. Od 1995. godine radila je kao novinar i voditelj radio televizije Caribrod.
Na funkciji direktorke Narodne biblioteke Detko Petrov bila je od 2013. godine. Bila je konferansije, učesnik brojnih događaja koji su organizovani u Dimitrovgradu. Jasminka Mančev rođena je 1973. godine, završila je pedagoški fakultet u Velikom Trnovu, sahranjena je danas na groblju u Dimitrovgradu. I za kraj današnjeg druženja ostavili smo jednu sportsku temu. Nekako ne izostaju sportske informacije ni danas. Animirati mlade da se bave sportom jedan je od ciljeva lokalne samouprave. Ulaganjem u sport ulažemo u budućnost, kaže pomoćnik gradonačelnika i predsjednik Okružnog fudbalskog saveza Vidojko Panajotović. Grad Pirot okrenut je ka mladima i sportu. Značajna sredstva izdvajaju se iz gradskog budžeta za klubove, izgradnju objekata, ali i za održavanje sportskih manifestacija. Oko 70 miliona dinara je ove godine iz gradskog budžeta izdvojeno za ove namene. Kad sam došao za predsjednik Okružnog saveza i u kasi gradskog saveza bilo je 0 dinara. Sad imamo onako poslovno pozitivno i to je poslovno dobro. Da se vodi računa svakom dinaru gdje ide i šta radimo, to obavezno radim, to ja držim u kontrolu stalno. A i jednostavno se vidi na svakom izvedu. Mislim da sa klubom je sadovno, malo pa ste vidjeli, tu je bila jedna delegacija iz jednog fudbalskog kluba. Dolazi i prepodni, poslijepodni uveče, pa bi puno do... Da nije grad, u Pirot bi sport bi se ugasio. Mi plaćamo sudije i delegate i u gradsku i okružnu fudbalsku ligu. Pomažemo radničke, pomažemo jedinstvo, pomažemo sve klube koje se takmiče, imamo 6 u zoni koje se takmiče. Pomažemo rukometni klub i muški i ženski, pomažemo, ne znam koliko 60-70 klubova, dajemo pare. Pirot ima uspešne i svetski poznate sportiste. Mladima treba omogućiti uslove za nesmetano bavljenje sportom. Nažalost, rezultati nisu baš onako kako mi očekujemo, znači što se tiče fudbala i radničkog. Mi smo mislili da će sad javično, da će radnički biti u... Da će radnički biti u vrhu, prvogašom gore sad, međutim je odrešao se nešto da nešto ne štima trenutno, ali ja očekujem da se to stanje poboljša, da nama je da omogućimo uslovi da klub funkcioniše, ali možemo da igramo za njih. Imamo sad i u prvu ligu imamo i košarkaše, vidjet ćemo kako će oni sad biti sad trenu. I to sve košta i nije sporno, ali možemo da ulažemo u mladost, ulažemo u sport, mi ulažemo u mladost. U lokalnoj samoupravi rade se planovi za nastavak uređenja i održavanja sportskih objekata. Ulaganje u sportsku infrastrukturu biće svake godine, kaže Panajotović i dodaje da je Pirot bio i ostaće grad sporta i velikih sportista. I ovom pričom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu i danas smo se potrudili da vas na pravi način informišemo o svim aktuelnostima. Naravno, ostanite i dalje uz televiziju Pirot. Naša naredna informativna emisija je u 20.30, a već u jutarnjim satima sutra očekuje vas koleginica Marija Savić. Naravno, tu su i kolegi Borivoje Petrović i Vanja Mijalkov. Pratit će sve ono što je aktuelno u Pirotu. Nećemo sve otkrivati, najavili smo neka dešavanja. A mi se vidimo ponovo sutra u istom terminu. Prijatno.